Košarkašice Tuzlanskog jedinstva slavile su sinoć pobjedu na domaćem terenu u okviru posljednjeg susreta trećeg kola prvenstva Bosne i Hercegovine, nakon što su savladale Slobodu iz Novog Grada rezultatom 77-56. Ekipa jedinstva u Tuzlanskom mejdanu je došla do druge pobjede, dok Sloboda na kontu ima upisana 2 poraza i 1 pobjedu. U posljednjem susretu trećeg kola gošće iz Novog Grada su samo u prvoj četvrtini utakmice bile ravnopravne sa suparnicama. U tom periodu igre rezultat je bio 20-18 za igračice jedinstva, koji su trasirale put ka pobjedi već u drugom periodu uz značajniju prednost 24-9. U domaćoj ekipi do kraja susreta nije bilo opuštanja, budući da je obilježila agresivna igra, na što gostujuće igračice nisu imale konkretan odgovor. U ekipi jedinstva Naidaro Ščuklić je postigla 24 poena, dok su po 14 poena ubacile Tamara Vantić i Elma Feukić, a Iva Roglić je ubacila 13. U gostujućoj ekipi posebno se istakla Gorana Marjanović sa 17 ubačenih poena. U četvrtom kolu, koje se igra 1. decembra, Sloboda će ugostiti Mladi Krajišnik, dok će Tuzlansko jedinstvo na gostovanje play-offu.